尊敬的主持人，商会的各位领导和同事们， Uvaženi domaćini, poštovani predstavnici javnog i privatnog sektora Borskog i Zaječarskog upravnog okruga, preduzetnici, dobar dan svima. Moje ime je Zhou Gan i ja sam zamjenik generalnog direktora kompanije Srbija Ziđin Koper koja od decembra 2018. godine posluje na teritoriji gradova Bor i Majdanpek. Na početku želim da istaknem da mi je zadovoljstvo što u ime svih ovogodišnjih dobitnika nagrade Regionalne privredne komore u Zaječaru imam čast da se zahvalim za ovo prestižno priznanje, koje u slučaju kompanije koju ja predstavljam podrazumeva nagradu za očuvanje kontinuiteta rudarstva i metalurgije u Boru. Kao što već svi verovatno znate, Ziđin Mining grupa je pre 4 godine preuzela upravljanje nad nekadašnjim rudarsko-topioničarskim basenom Bor i na taj način održala kontinuitet rudarenja, koji na ovim prostorima traje punih 120 godina. Kompanija Srbija Ziđin Koper, međutim, nije samo zadržala kontinuitet, ona je za ove 4 godine znatno unapredila i modernizovala ovu privrednu delatnost. Svesna da ekologija i zaštita životne sredine bitno utiču na razvoj ekonomije, jer oblikuju i lokalni poslovni ambijent u skladu sa globalnim trendovima, kompanija Srbije Ziđin Koper ove oblasti smatra ključnim u poslovanju. U tehničku obnovu i proširenje 4 rudnika i topionice u Boru, kao i u brojne projekte bezbednosti i zaštite životne sredine, Srbija Ziđin Koper je tokom 4-godišnjeg partnerstva sa Srbijom uložila mnogo novca, a pritom je zaposlila i 2395 mladih novih radnika. U zaštitu životne sredine i ekologiju do sada je investirano $190 miliona. Posađeno je preko 200.000 sadnica i ozelenjeno 210 hektara degradirane površine u Boru i Majdanpeku. Sve ovo urađeno je uz maksimalne napore zaposlenih prilikom izgradnje zelenih, visokostandardnih i ekoloških rudnika. U kompaniji Srbije Ziđin Koper danas radi 6160 radnika. Od tog broja, 97% zaposlenih su državljani Srbije, odnosno lokalno stanovništvo. Prosečna neto mesečna zarada zaposlenih je preko 110.000 dinara i veća od proseka u 2018. godini za 47,5%, a od aktualnog republičkog proseka za 50,14%. Ulaganjima u ekologiju i zaštitu životne sredine, naučne i tehnološke inovacije, kao i u društvenu odgovornost, Srbija Ziđin Koper nastavlja da gradi moderno, zeleno i održivo rudarsko preduzeće sa prvoklasnim ekonomskim i društvenim prednostima, pa je na dobrom putu da vrati staru slavu koju je nekadašnjem RTB-u Bor svojevremeno širom sveta pronosila rekordna proizvodnja bakra. Srbija Ziđin Koper ubrzava rad na uvođenju novih tehnoloških procesa i nove opreme za izgradnju modernog rudarskog preduzeća sa niskom emisijom ugljen dioksida. Zbog toga je u jedan od najznačajnijih projekata koji realizuje od aprila ove godine, projektu tehničke rekonstrukcije topionice, koji će građanima Bora doneti čist vazduh, do sada uloženo $260 miliona. Naravno, svi uspesi i dostignuća ne bi bili mogući bez velike podrške Vlade Republike Srbije. Verujem da ćemo i u buduće uz njenu pomoć i pomoć svih slojeva društva, zaposlenih i građana uspeti da ostvarimo planove, a oni u krajnjem ishodu Srbiju treba da dovedu do drugog mesta u Evropi po proizvodnji bakra i zlata. Na kraju, želim još jednom u ime svih dobitnika nagrade da kažem veliko hvala Regionalnoj privrednoj komori Zaječar na priznanjima koje smo dobili.